Gospodin iz Ureda za strance u javnosti kaže da ih ima u cijeloj Bosni i Hercegovini 5000, a Biral i Mira broje preko 3000 i Vučak, pa on, znači ono što je evidentirano, a koliko ih ima neregistrirani, ja tvrdim da ima preko 15000. Preko 15000. Pa ne znači ovdje od jednog napuštena kuća, ima i 50 tonu drži, to ljega mi ne smo moći ću pekaru. I mislim... I svaki dan pristižu novi. Recimo, zna se da Talgo voz iz Tuzla i Sarajeva svaki dan dovozi po 150-200 migranata. Ko su ti ljudi? Šta rade oni? Zatvorite Biru! Zatvorite Biru! Zatvorite Biru! Zatvorite Biru! Zatvorite Biru! Zatvorite Thank you.